Tanisa po është njësër për në Hagë. On je upravo krenuo za Hag. Potvrdili su nam da je optužnica protiv njega potvrđena i veoma brzo se očekuje zakazivanje datuma za ročište pred specijalnim većima. Sumnjiči se za dela koja nisu definisana. Ona su u kontekstu krivičnih dela koja su unutar jurisdikcije specijalizovanih komora.